Da li će čovjek, kada uđe u džamiju, učiniti ruku, kada vidi imama na ruku, da će učiniti ruku negdje van sapa, pa da onda priđe tako hodeći, kao što ima sahabija, to neće činiti. Imamo predaju kod Buharije da je Ebu Bekra učinio ruku na u džami i da je hodao, da je, odnosno, nakon toga, ne kaže su predaje da je hodao do sapa. Kada je to nije spomenuo. Nego učinio ruku prije što došao u sam. Pa mu je poslanik sa osanama rekao, zadek Allahu hrsanu ona teo. Nemoj se više, Allah poveća obližnost, nemoj se više, vraćite, nemoj to više činiti. Je li ovo zabrana? Vola, la teo. Znači, negacija u smislu zabrane da to više ne čini. Imamo hadis, drugi. Abdullaha ibn Zubeira, da je rekao na minberi, kaže, ko uđe u džamiju i zatekne ljude na ruku, neka učini ruku i neka se kaže onda približi tako sap. Sve dok ne uđe u sap. Kaže, to je sunnet. Je li ovaj hadis opračan? Hadis Ebu Bekra? Molim? Nama se podijelila. Jeste li nije? Jeste, kako nije? Ovaj poslanik, to sam kaže Ebu Bekru, ovo nije Ebu Bekra, sa te ono na kraju mrtvo. Kaže mu, nemoj više tako činiti. A ovdje Abdullah ibn Zubejr na minberi kaže, ko uđe u džamiju i zatekne ljude na ruku, neka učini ruku na gdje i neka kaže onda priđe čemu. Onako kako uradio ko? Ebu Bekra, jeli, pogledaj za ključ da je tako uradio. Pa ovdje se dozvoljava i još kaže ovdje, mine sunne, to je od sunne. Kada samo kaže to je od sunneta, po većini mišljenja učenjaka islamske, po većini učenjaka islamske metodologije, prava, jel, sunneta. Kada ashab kaže da je tako i tako od sunneta, to se misli da je to sunnet čiji? Poslanika sa osrem. Znači, taj hadis veže za koga? Za poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. U redu. Prvo, ovaj hadis, koga je zabilio, imam Hatim ibn Huzejme i imam Al-Bejheqi i drugi, ima prigovora njegovom lancu prenosaca. Ima blagih prigovora, to je s jedne strane. S druge strane, ulema nije složna kada se kaže da je nešto sunneta, da je to šta? Striktno da se veže za koga? Za poslanika, sa osnovne. Neki skladu, to je sunneta, odnosno što su ljudi praktikovali, ili sunnet kule pa i rašidina, i tako dalje. Iako kažemo da džumhur kaže da je to sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi sallam. I druga stvar, ne može ovaj hadis biti snaga pred hadisom Buhari. Imamo dva hadisa koji su oprečni jedan drugom. I ne mogu se pomiriti. Jednom ima prigovor, a drugi jasan. Pa je ovaj. Pa je u ovome slučaju Allahu ta'ala alem, predaja koja je od Buharije jača i preča za praktikovanje. Dobro, Abdullah ibn Saud i Zaid ibn Sabit, ibn Omar i drugi su tako radili. Šta ćemo kazati nje u Bosni? Nisu šta? Nisu dobro. Sebe su dobro. Nisu dobro. I nema toga sahaba koji je poznao sve hadise i sve postupke i sve sumre. To je nemoguće. I najučeniji od nje, nisu to poznali. Ne znam, nisu znali znači za tu predaju. On ovdje navodi da je Ebu Hurere kazao autor suprot o tome i Ubej ibn Ka'b. Ima od Ebu Hurere da je govorio o učenju Fatihe u namazu i tako dalje. Da li je Ebu Hurere negdje jasno rekao da nije priznat takvom rekiat? Ne. Volio bi da je autor spomenuo izvore ovdje da znamo znači odakle je uzeo mišljenja ovih ashaba. U svakom slučaju ostaje potvrđeno to od trojice ashaba da se to čini. Ali imamo zabranu. Pa je ispravno da čovjek neće činiti šta? Ruku prije, razvijaju sa. I dokaz tome, ne, i dokaz tome se dokaza i da je poslanik vam rekao, šta stignete, klanjajte, a šta da prođe, naklanjajte. Ja nisam stigao, kad uđem u džamiju, nisam stigao da sapa. U poslanikovu sa osanem u džamiju, kad uđeš, onda ćeš još 10 minuta hodati negdje gore, ako nema puno ljudi, da ćeš dođu. Gledaj s koje strane slušao ili u harem i tako da. Znači, pa nećeš odmah stići, znači, na
taj rekat. Pa se riječ poslanika sa osam, šta stignete, klanjajte, a šta vas prođe, naklanjajte, ukazuju da ti kada dođeš sap, ili kaže neko, kada od vas neko dođe na namazi, zatekne imama, neko čini kako čini imam. Znači dođeš u sap, staneš, našao si imamo određeno ponošao, činiš kao što čini imam. Tako Allahu Teala alem da, pored, znači, toga što mi cijenimo, znači, uvažavamo postupke ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, no međutim, ako se postoje sa sunnetom, mi ih uvažavamo i cijenimo, ali ne možemo ih prihvatiti, ne smijemo ih staviti ispred sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme.